U proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu poginulo je 99 pripadnika Kasindolskog bataljona, a zajedno sa borcima 1. i 2. Sarajevske brigade i oklopne jedinice na ratištima od Olova do Treskavice stradalo je više od 130 pripadnika Vojske Republike Srpske. Dušanka Vujadin, supruga nekadašnjeg komandanta Kasindolskog bataljona Boška Vujadina, podsjetila je da je njen suprug 21. juna 1993. godine poginuo zajedno sa svojim kumom Borom Erićem na lokalitetu Kijeva. Iza njega je ostalo, Boro nije bio ženjen, nije niko ostao, a iza Boška ostalo je dvoje djece koji su, hvala Bogu, sada odrasli ljudi, zasnovali svoje porodice i tako. Šta da vam kažem, ovo je jedan i veliki dan. Odajemo počast svim našim, ne samo komandantu i komandiru interventnog voda, nego svim poginulim borcima Kasindolskog bataljona. Na spomen obilježje u Kasindolu upisano su imena 99 boraca koji su svoje živote dali za Republiku Srpsku. Najmanje što mi možemo je da održimo ovaj parastos, da se sjećamo da kroz manifestaciju Dan Kasindolskog bataljona prisjećamo na heroje Kasindola. Od Kijeva do Olova se bio potez, znači gdje je momci iz Kasindolskog bataljona bili na liniji. Najviše stradalih je bio baš u području Kijeva, odnosno pri odbrani mjesta Kasindola, zato se nije mjesto moglo braniti u Kasindolu, nego se moralo izaći gore. Neki dan smo bili na pohodu na Klanac, stazama kasindolskih boraca. Šta je bitno za to? Bitno je da su tu 10. jula bile prve žrtve Kasindola i da tim omaka nije bilo. Ko zna da li bi se obilježavala ova manifestacija u Kasindolu, jer je iza njih ovdje ostao nejač. Znači, žene koje su bile u mjestu Kasindola i oni su svojim, znači, životima učinili da mi možemo danas da proslavljamo 30 godina Republike Srpske i nadamo se da će ona vječno dotrajati. Izaslanik srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika Boško Tomić istakao je da se u junu tradicionalno obilježavaju stradanja srpskog naroda, koja su počela 1992. godine, kada Srbi nisu mogli vjerovati da će ih napasti komšije, pa do 1995. godine, kada se u sve to uključuje i NATO. Ovi časni borci koji su dali svoje živote, zakletva su, bi trebala biti nama, da stvaramo i čuvamo Republiku Srpsku. Republiku Srpsku, ako su oni za nju dali živote svoje, onda valjda mi možemo toliko dati da je sačuvamo bez upotrebe oružja, sa pameću i onim su čim raspolažemo. Zbog toga je naša obaveza, ne petljajući se u stranačka opredjeljenja, Republika Srpska mora biti na prvom mjestu zbog ljudi koji su svoje živote dali. 23.000 ljudi je dalo svoje živote za ovo što mi danas imamo i u čemu uživamo. Prijemom koji je mjesna boračka organizacija organizovala za porodice poginulih boraca u Domu kulture u Kasindolu i večerašnjim kulturno-zabavnim programom, bit će okončana manifestacija Dani Kasindolskog bataljona.